Promenilo se to da je broj operacija urađenih u svetu sve veći i veći. Recimo, po zvaničnim podacima Međunarodnog udruženja za lečenje gojaznosti, samo unutar 15 godina broj operacija u svetu je povećan 10 puta, a sigurnost operacije u tom istom periodu porasla 100 puta. I danas o smrtnom ishodu posle operacije gojaznosti kao najtežem i najnepovoljnijem ishodu operacije govorimo kod jednog od 1000 operisanih pacijenata. Odnosno, tu opciju razmatramo kod jednog od 1000, ali to su rezultati kada operaciju radi iskusan hirurg koji se ozbiljno bavi tom hirurgijom i to u ozbiljnom centru koji se bavi hirurgijom gojaznosti. I to je rezultat odnosno efekat operacije koji možda se očekuje, znači najnepovoljniji, kod pacijenata koji su inače rizični, koji su inače granični za operativno lečenje. A ima takvih. Znači, kod jednog broja pacijenata koji su teško gojazni i koji imaju udružena teška obolenja, operacija se radi ne u cilju redukcije telesne mase, nego u cilju spašavanja života. I onda pravimo kalkulaciju koliki je rizik za takvog pacijenta od operacije, a šta je dobit koja možda se očekuje posle uspešno urađene operacije.